Hristos na zemlji je bio, na krstu ga razapeo i da bi nas spasio. U Bibliji sve je davno prorečeno, kao jagnje prežetvenik on je stao nemo, bez krivice mane, njemu su sudili, ne bojeći se Boga, sina su mu ubili. Neki ljudi dobri sahranili u nov grob, dok sa neba gledao Otac dobri Bog. Još su srca mnoga za Hristom žalila, kad je grupa učenika veliku vest javila. Ne plačite, već pevajte, naš Isus je živ. Vaskrsnuo je iz groba, ne drži ga kamen civ. Prorekli su davno to mnogi proroci, zato uglas pevajte, sinovi i oci. Slava Bogu i Isusu Hristu, što za nas je on umro na krstu.